Moloću predsjednika Republike Srpske, gospodina Dodika, da nam se obrati. Svo vrijeme su držali sastanak, nismo ga prekidali, mada smo, neki su pratili nešto od ovih propagandnih portala. Osjećam se dobro, sigurno, zdrav, živ i nemam namjeru da ni napustim ovaj objekat pod pritiskom. Ovo je Republika Srpska. Oni koji je došli ovdje, došli su u Republiku Srpsku. Oni nisu agencija za koje stoji Republika Srpska. Oni, kao što je rekao ministar, prekršili zakone. I na tom će se i vidjeti ko i kako ima moć da provodi zakon. Vidjeli smo da je tu i brat Kemala Ademovića, ratnoga šefa Aida, onoga koji je učinio sve da satanizuje, a na mnogim mjestima i da stradaju Srbi. I da on pokušava ovdje nešto da, dakle, po onoj staroj turskoj priči, kadija te tuži, kadija te sudi, ovaj fašista Schmidt, pokušat ćemo da mi pokažemo kako se privodi. Mislim da ćemo u narednim danima osmisliti tu priču, jer se lažno predstavlja i morao bi da počne da odgovara zato što se lažno predstavlja. A u svakom slučaju, dakle, u svemu ovome sjetio sam se jedne dobre priče iz mog kraja. Negdje s proljeća i pred Đurđevdan uvijek se ide u krečane i kupuje kreč kako bi se osvježili prostorije poslije zimskog perioda. Jedan od mojih komšija je otišao u krečanu i kupio taj kreč. To su ona grumenja na otvorenom platonu zaprežnih kola. A onda se ga neko društvo na putu kući pozvalo da svrati u lokalnu kafanu i da popije neko piće. I on je stao i onda je u međuvremenu to nije bilo jedno piće, nego jedno, dvoje, troje, pa peto piće, a onda je počela da pada kiša. Kad je on izašao, konj se uznemirio od onoga što se dešava, a on kaže, čim se gasiš kad se vodom pališ. Tako ti ovi ovdje i sipe nešto pokušavaju da pokažu da oni mogu da... mislim da će pokazati da ne mogu. Znate. 49% je prostora Bosne i Hercegovine Republika Srpska. I oni ne rade u ime Republike Srpske. Oni nisu ti koji predstavljaju Republiku Srpsku. On predstavlja isključivo muslimansku jazbinu iz Sarajeva, iz Doline. Ona koja je podigla optužnice, ona koja je sudila, ona koja bi progonila, ona koja bi zatvarala i mnogo čega drugog. Dakle, ključno pitanje ovdje jeste čija će ovdje, na kom teritoriju će ostati vlast. Ovo nije teritorij na koji se upražnjava vlast Bosne i Hercegovine. Bosna i Hercegovina nije zemlja kojoj mi se osjećamo sigurno. Čitava Republika Srpska, 49% teritorija. Ništa nisu učinili da to tako bude, od niza stvari. Ali uglavnom, ovdje smo i zadovoljstvo iz činjenice da je ogromno ulaganje koje smo u posljednjih, evo da ne kažem deceniju, uložili ovdje u istočnom Sarajevu. I to se vidi. Ubrzani razvoj traži odgovore na izazove koji se vezane za komunalnu infrastrukturu, traži rješenja za saobraćajnu infrastrukturu. Ja se sjećam kada je ova cesta ovdje koja prolazi kraj sjedišta vlade Republike Srpske ovdje u istočnom Sarajevu bila širine samo 3 metra, pa kad smo je proširili na ovu sada magistralne dimenzije, mislili smo da će to trajati stotinama godina biti dovoljno. Danas već pričamo kako da pravimo 4 traka. Jer očigledno da ne može da ovaj kapacitet primi saobraćaj. Gradit ćemo ovdje kružni tok od Kule, jer se vidi da gotovo dnevna frekvencija oko 24.000 automobila prođe kroz tu lokaciju. I mi to moramo da rješavamo. I dobro je što su ti problemi došli na dnevni red. Dakle, kad smo pravili te puteve, onda smo pravili i mislili da će to biti sasvim dovoljno. Sada vidimo da trebamo da se razvijamo. Drago mi je što ovdje ponovo vidim da kod Katića se otvara novi vrtić i želimo da podržimo u svim opštinama izgradnju smještajnih kapaciteta za predškolsku djecu u potpunosti i da svi budu zbrinuti ustanovama javnog karaktera. Poštujem sve one koji se bave privatnim biznisom, pa i oni koji imaju i organizuju privatne vrtiće,
ali društveni cilj jeste da se obuhvat obezbedi kroz javne ustanove za svu djecu. Ne želimo da ugrozimo nikoga ko se privatno bavi tim pitanjem. Dakle, veoma je važno da nađemo načina, i evo ja ovaj put umoljavam izvođača koji je dobio posao na izgradnji škole ovde, da to završi i da novu školsku godinu počnemo u novom objektu. Znači, nije problem ni novac, ni bilo šta drugo, nego je isključivo problem operativna sposobnost izvođača zbog vjerovatno teškoća koje on sam ima. Ali ga molim da nađe načina kako da to uradimo i da u septembru djeca pođu u novu školu. Tako? I to ćemo činiti, pozvaćemo kompaniju u narednom vremenu da to uradi. Vidjeli smo naravno da tu ima različitih izazova. Moramo da reagujemo na ono što ovdje ljudi osjećaju kao problem. Istaknuto su niz problema vezano za poslove koji obavljaju naši ljudi u zajedničkim institucijama. Treba znati da to njih ne plaćaju zajedničke institucije, nego Republika Srpska. I oni poslovi koje on tamo imaju, to su poslovi koji pripadaju srpskoj nacionalnoj kvoti, kao što pripadaju bošnjačkoj nacionalnoj kvoti, a drugi hrvatskoj nacionalnoj kvoti. Iz Republike Srpske se zato odvaja preko 300 miliona maraka da bi se u budžetu obezbedilo plaćanje te strukture ljudi. Oni su poslanici Republike Srpske u suštini. I trebalo bi više da posvete pažnju i odnosu prema samoj Republici. Ali mogu da razumijem neke strahove, mogu da razumijem neke prigovore, mogu da razumijem neke različite koncepcije. Opozicija u Republici Srpskoj se ponaša izdajnički. Sve što je činila u posljednje vrijeme bilo je da ohrabri iluzorni koncept o Bosni i Hercegovini koji je navodno spašen od napada koji je izvršila Republika Srpska. Mi nikoga nismo napadali. Mi samo pokušavamo da odbranimo ono što je naše ustavno pravo. Dekadencija Bosne i Hercegovine se najviše vidi kroz tvrdnju kako je Republika Srpska napala ustavni poredak, a Republika Srpska se branila od neustavnog ponašanja Kristijana Šmita, koji je donio odluku koju su ovi prihvatili kao zakon. Protivno Ustavu Bosne i Hercegovine koji kaže samo parlamentarna skupština može donijeti zakon, niko drugi. On ne može biti ni predlagač. No, međutim, stare laži koje dolaze iz Sarajeva preskaču tu vrstu priče i pokušavaju da prikažu Republiku Srpsku koja se brani od neustavnog ponašanja, da mi kao navodno kršimo taj ustav, i uspjeli su da jednom broju svojih oponenta, odnosno svojih saradnika širom, prije svega nešto u Evropskoj uniji, objasne to na nakaradan način. Ali to nije nerazumljivo, jer i oni sami štite toga Šmita. Šmit mora da ode, a iza sebe mora da se počisti sve ono što on donio. Šansa Bosne i Hercegovine je u tome. Ako hoćete, gospodo iz Sarajeva, da vratite snagu ili funkcionalnost u Bosni i Hercegovini, onda se odreknite Šmita i nek se izbrišu sve te njegove odluke koje on donio. Tada možemo da sjedemo i da razgovaramo. Ovako, pošto vi nećete da razgovarate, a nama je ugodno što vi nećete da razgovarate, vrijeme ne ide u korist Bosne i Hercegovine. Jednog dana će samo biti prihvaćeno ono što funkcioniše, a odbačeno ono što ne funkcioniše. Bosna i Hercegovina ne funkcioniše. Ona nije u interesu Srba ni Republike Srpske. Ona nije u interesu 49% teritorije Bosne i Hercegovine. Ona je protiv toga. I Republika Srpska nema namjeru da daje nikakve kondicije bilo čemu što se tiče Bosne i Hercegovine. Jer je to nešto što se pokazalo lošim za mjesto Srba u takvoj zajednici. Dakle, spremni smo da pričamo, mora se udaljiti Šmit, prestati i sve njegove posljedice. Mi smo spremni u tome da sve akcije koje smo poduzeli na bazi njegovog antiustavnog i kriminalnog fašističkog ponašanja da zaustavimo i da dogovaramo u Bosni i Hercegovinu moguću Bosnu. Bosna i Hercegovina sam ima šansu ako je moguće, a nikako ako je nametnuta. Ovo što rade neće nametnuti u Bosni i Hercegovini. Imovina je centralno pitanje svih pitanja u Bosni i Hercegovini i dalje stojimo. Ukoliko Šmit ili bilo ko nametne to pitanje, istog dana Republika Srpska će donijeti odluku o nezavisnom statusu. Odvojit ćemo se i braniti našu imovinu.
ponosan sam i siguran, ono što smo izgradili od Republike Srpske, u njenu policiju. Ove momke, divne momke koji su ovde i koji su patriote. Republike Srpskoj pobjeđuju patriote, a izdajnici su na strani gdje vidite nekog iz opozicije, tamo izdaje. Patriote su na strani odbrane Republike Srpske. Hvala, imate pitanje? Hvala vam. Da li imamo pitanja? Sačekajte samo sekundu. Imate? Gvozden Šaras, Televizija Republike Srpske. Predsjedniče, kako preduprediti eventualno buduće ispade SIPE poput ovog večerašnjeg i spriječiti potencijalno konfliktne situacije? Nije baš bilo prijatno, pratio sam to večeras ovdje. S tim u vezi kako zaštititi naše policajce? Već se pravi medijska priprema u federalnim medijima da će biti optuženi oni koji su navodno spriječili SIPE za, ne znam, krivično djelo. Evo, mene ne osude. Kad su tako junači, nek osude mene, ajde. Što diraju ljudi koji rade svoj posao. Zar stvarno neki mozak u ovoj Bosni i Hercegovini može da razmišlja da policija koja je zadužena da štiti institucije Republike Srpske treba da pokretne pred okupacionom silom koja se zove SIPA, svodi tužilaštvo i Šmit? Jel to zaista neko misli da je to u redu? On je stvarno ili lud ili je totalna budala. On je stvarno blend. On je konj marke Dorad. Ako misli da ovdje policija Republike Srpske će se skloniti, on su ludi. On stvarno nemaju pojma. Šta bih vi? Pa ne možete zatvoriti svi 5600 ljudi. Ili 1.200.000 koliko nas ima ovdje. To hoćete da uradite. Pa znamo mi da vi hoćete da nas istirate iz Republike Srpske. Ali istirat ćete čitavu Republiku Srpsku iz Bosne i Hercegovine. To vam će se desiti. I to i zaslužuju. Ne može čovjek od te nakarade koja živi i stalno mi je u glavi ona je Andrićeva koja kaže kad uđeš u Bosnu prestaje logika. Kako je logično da oni koji mrze Srbe žele osvet prema Srbima, a hoće da budu tu? Što hoćete? Da nam se osvetite? Zato hoćete, jel? Pokušali smo sve da budemo uvažavani. Uvažavan su njihovi interesi. I preko mjere. Pa to je potpuna laž o njihovom mirskom stradanju. Ništa, nisu više stradalo Srba i Hrvata u Bosni i Hercegovini. Lažu, petljaju, svaki dan lažu i petljaju oko toga. I moramo to da govorimo jednom. Nije tačno. Šta je sa sarajevskim Srbima? Koliko ste ih ovdje pobili? Koliko je ostalo imovine u Sarajevu? Šta je sa mnogim drugim Srbima sa prostora? Šta sad? Vaše bijele marame su tužnije nego srpske crne marame, jel? Hoćete to da kažete? To ne možemo da pristanemo. Mi razumijemo bol i majke sa bijelim maramama i sa crnim maramama. Njihov problem što oni samo razumiju bol majke sa bijelim maramama, a ne sa crnim maramama. I zato od toga ne može nikako zajedno. I on će udjeti nekoga babalja i neke još tu da nešto krava. Nećete izgraditi ništa. Republika Srpska je vlast. Nije na nivou Bosne i Hercegovine. Pa i večera se vidjelo na kojoj strani vlast. Hajde, nek tuže, šta je? Republika Srpska je rekla da nema suda tužilaštva, nema SIPE na prostoru Republike Srpske. I oni sada pokušavaju da se pokažu kao da ih ima. Ali polako gube tu snagu. Jednog dana ćemo vjerovatno ovdje u istočnom Sarajevu skupiti jedno 20-30 hiljada ljudi, blokirati u gradu, uzeti jaje, istjerati ih odavde i zdravo. Eto, šta će se desiti? Hoćete to da gledate? Mislite da ne možemo da organizujemo? Onda ste ludi. Mi nećemo ratovati. Nama ne trebaju puške. Nama je dovoljno uvjerenje koje mi imamo da branimo ono što je svet, a to je Republika. Da malo poštujete Republiku Srpsku, ne bi se dovelo u ovu situaciju. Da Šmit nametne odluku, a da muslimanski tužilac sudija presuđuje. Pa kada Dodik, šta Dodik? On ne mogu s Dodikom iznijeti dijaloge, on ne mogu s Dodikom iznijeti procese, on ne mogu s Dodikom srušiti Republiku Srpsku, on ne mogu Republici Srpskoj nanijeti zlo, zato je njima problem Dodik. A dobar im je onaj rahitični Babalj i ostali. To su dobri. Eto, uzmite njih, šta? Riješite krizu, ljudi, šta? Riješite, evo mene nema, što ćete? Meni je odlično ovdje, se osjećam odlično ovo istočnom Sarajevu. I davno sam rekao da je ovo dole blisko istočnom Sarajevu. Sve se više vidi da jeste. Nema sile koju vi možete nametnuti Republici Srpskoj rješenja na taj način. Moraju da razumiju. Nudim ako hoće. Moramo sjesti. Hoćete li Bosni i Hercegovini? Nismo protiv Dejtonske Bosne i Hercegovine. Uporno to govorim. Uporno govorim. A oni stalno lažu, mi smo za neku secesiju. Oni su za secesiju. Oni hoće da odvoje federaciju i nametnu je Republiku Srpskoj. I ne može. Oni su za osvajanje. Mi nismo. Mene ne zanima ništa u federaciji šta on radi.
Ne zanima me ni jedan njihov projekat, ne zanima me ništa. Ništa me ne zanima. Mene samo zanima Republika Srpska. A ova Bosna i Hercegovina je napravila ozbiljnu štetu Republici Srpskoj, nenadoknadivu štetu, kroz projekte omalovažavanja, klevetanja, laži o tome kako su Srbi monstrumi, a oni su kao neka dječica. Oni koji su nas pobili u istoriji, on sada hoće da budu nešto zasluženi za sve. Pa naravno da ne može. Pričaju i prijete ratom, evo vidite već koliko ima, 2-3 mjeseca, pa ništa. Kakav rat? Srbi neće rat, nećemo ratovati. A vi probajte. Ok? Hvala vam. Preskom, imate još jedno pitanje, sačekajte. Sam ja u pitanju. Dobro večer. Azra Husarić-Omerović, novinarka Balkanske istraživačke mreže Bosne i Hercegovine. Govorite da se zalažete za slobodu i da sve odluke koje ste donijeli se tiču zapravo toga. Zašto onda sužavate slobode medijima? Evo, uskoro je dan slobode medija, a u RS-u toga u zadnje vrijeme baš ima malo, naravno zbog odluka i zakona koje ste donijeli. Zašto vam toliko smetaju novinari? Pa očigledno da mi ne smetaju, a ste vi već tu. Da mi smetaju, vjerojatno ne bili tu. Mada sam se pitao ko ste. Ali u svakom slučaju ja poštujem slobodu medija, poštujem slobodu izražavanja, koju vama dam i želim, ja isto želim da imam za sebe. Radim isti posao, vi sa svog stanovišta javni, ja sa svog stanovišta javni. Kao što bitangi ima u političarima, tako ima bitangi među novinarima. I malo veći nek što su političari. I to je moje mišljenje. Vama se to ne sviđa, pa onda mislite da ja nešto ne dam ili ne branim nikom ništa. Propagandni mediji, ala Avdo Avdić i ostali, pa to su paraobaveštajne strukture koji prave ambijente, pokušavaju da na to ništa nisu uspjeli. I toga ima previše. Takvim medijima nikad neće imati našu podršku. Ali u svakom slučaju, profesionalnim medijima, ljudima koji se bave teškim poslom, zaista skidam kapu. Ja sam politolog, ja savršeno znam šta je uloga medija. I znam onih ključnih 5 pitanja na koji treba svaki novinar, kad izvještava se nekog događaja, da odgovori. A to često nije tako. A onda, ako hoćete da pišete komentare, onda budete komentator, a ne obični izvještilac. I svašta tu ima. Dakle, nije tačno da su mediji besgrešna priča. Ovijena u priču o Mariji Djevi koja je bezgrešna. Jel? Nije to tačno. Imate ljudi koji su veoma korumpirani, imate ljudi koji veoma smišljeno rade na destabilizaciji, ogovaranju, klevetanju i mnogo čemu drugo. Prema tome, takvi nikad neće imati moju podršku. Vi koji profesionalno obavljate poslove, uvijek ste dobrodošli i uvijek ćete imati našu podršku. Hvala vam, poštovani novinari, hvala i vama na dolasku. Preskonferencija je završena.